nema puno vremena, ali on nije od jučer. Dakle, on je političar koji ima iskustvo, koji je vodio sustav, ne tako veliki sustav, ali i sam mogu o tome govoriti. Bio sam državni tajnik u Ministarstvu unutarnjih poslova, veliki sustav, a s druge strane bio gradonačelnik. Otprilike vam je sve to isto, da me krivo neko ne shvati, samo naravno moraš znati upravljati. Dakle, ovo je puno veći sustav, ali prilike su principi isti, tako da ja očekujem da će se on znati uhvatiti u koštac sa ovako velikim sustavom kao što je MORH. Mislim da on u taj sustav ne ulazi nespreman jer ima i političko iskustvo, a ima iskustvo, poznaje populaciju, poznaje što su vojnici, bio i sam pripadnik oružanih snaga, odnosno konkretno specijalne jedinice policije. Tako da ja vjerujem da je to milje koji njega i očekuje, a i on će se dobro znati i snaći u tom istom miljeu. I ja nemam tu problem da ne mislim, ja mislim da će to biti čak dobro. On je imao puno više iskustva od bivšeg ministra u tom pogledu i političkog iskustva i, rekao bih, životnog iskustva, jer dolazi upravo kao bivši dragovoljac Domovinskog rata i zna kako, na koji način vojska funkcionira i kako vojska razmišlja. Tako da ono što ja vidim kao najveći benefit toga, što sigurno očekujem da će se komunikacija s predsjednikom Milanovićem tu normalizirati. Mislim da ni Milanoviću ne treba sukob s Anušićem, kao ni Anušiću sukob sa Milanovićem, i ja vjerujem da je to jedna dobra stvar koja će iznijediti cijelo. Mislim da to nije ništa nenormalno, ništa neobično, mi smo svi tu, trebamo staviti, rekao bih, sve svoje resurse na hrpu, jer jednostavno nalazimo se godinu dana do izbora i naravno da mi, vladajući, želimo maksimalizirati ovaj učinak i nekakav dobar gospodarski vjetar u kojem se trenutačno nalazimo. I sad mislim da ovo je jako dobro od Plenkovića, što je vrlo brzo donio tu odluku, da jednostavno nastavimo dalje sa radom.